Sprema se Ćutura, Petrović. Lična greška, da vidimo ko. Sada incident. Ostrovski je udario. Benjoj je udario Petrovića. Ćutura, Petrović. Cvjetićanin, Petrović. 43-33. Nakić, Petrović. 45-30. Koševa, Ostrovskog, Petrović. Opet 30. 49. Petrović. Pavličević, Petrović. Još jedna građana, 30. Ajta. Petrović. Pavličević, Petrović. Nikola Petrović, trica. Još jedna trica, 50 minuta i po do kraja poluvremena. Pušić. Petrović. Opet trica. A ja mislim da komentar nije...